Dođe vreme kad se oslobodiš i radiš šta te radi. Bilo da si noćni nudista, vazdušna bubnjarka, rock-on vetrenjača ili ninja nomad, pronađi svoj exit u novoj Guarana limenci. Izvali kod, štekaj bodove i odvedi ekipu na Guarana Exit Experience. Čekate još brdo gotivnih poklona na playandwin.rs. Guarana, no sleep.